Ja sam Mirna Gostinski, učenica 3. razreda, zanimanje zlatar. Izabrala sam ovo zanimanje jer mi omogućuje da izrazim svoju kreativnost. Zovem se Ivan Sviben. Učenik sam 1. razreda, zanimanje automehatroničar. Moj djed kao i moj otac završili su ovu školu. Moj tata se bavi nautikom. Imamo salone nautičke opreme i plovila na Rabu i u Zagrebu. Ova škola omogućit će mi da nastavim obiteljski posao. You do this with me. I can't live, I can't
Ovo je najstarija obrtnička škola u Hrvatskoj. Osnovana je 1946. godine. U školi ima velik broj dobro opremljenih kabineta i radionica. Naša škola je živa i zanimljiva. Uključeni smo u mnoge europske projekte. Putujemo, radimo i zabavljamo se. Dođite u Selsku!